ilahe illallah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin, ve bihi nesta'in, ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin, Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. U minutima do vječnosti sjetimo se da iako govorimo kratko, iako govorimo u minutima, sjetimo se da naša vjera nije privremena, da se u njoj ne živi sezonski. Kao što svaka stvar u prirodi ima svoju sezonu, svoj period obnove, u prirodi je to proljeće, kada sve raste iznova i sve se iznova budi. U vjeri, Ramazan je proljeće vjere. U njoj se iznova bude i badeti, i pobožnost, i dobrota u nama koji su možda bili zamrli u toku godine. Kako je Ramazan period obnove, tako mu ne priliči da ga zloupotrijebimo, da u njemu budemo privremeno. Jer Islam je vjera kontinuiteta. I upravo Ramazan nas uči da nastavimo vjerovati, da nastavimo ibadetiti, da nastavimo tražiti dobra i činiti dobra. Upravo Ramazan hoće od nas kontinuitet, a ne privremenu ili sezonsku pobožnost. Iako u Ramazanu niknu mnogi plodovi dobra u nama i našim djelima, ne smijemo ostati na tome da u Ramazanu niknu i u Ramazanu zamru. Već Ramazan hoće da nastavimo, da budemo vjernici kontinuiteta, a ne takozvani parking vjernici koji od Islama žele da razumiju garažu u kojoj se privremeno na mjesec dana parkiraju i nakon toga izađu iz ove vjere, odnosno napuste ovu vjeru i napuste njene ibadete i napuste njene prilike i šanse. U hadisu kog bilježe imami Ahmed i Nesai, došao je čovjek da pita poslanika sallallahu alaihi wasallam: ja Rasulallah, murni bi emrin fil islami la es'alu ahadan anhu ba'dak. Kaže Allahov poslaniče, naredi mi nešto u islamu o čemu nakon tebe nikog neću pitati. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: kul amantu billahi thumma staqim. Reci, ja vjerujem u Allaha dželešanuhu, a zatim na tome ustraj. Dakle, imaj kontinuitet, neka tvoj iman potraje. Makar to bile riječi amentu billah, vjerujem u Boga, neka to potraje sa tobom. A kaže čovjek, fima et taqi, čega da se čuvam, čega da se plašim, od čega da zazirem, fa euma ila lisanihi sallallahu alaihi wasallam. Pa je kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam pokazao i šaretio na svoj jezik, čuvaj se svog jezika. Iz ovog hadisa razumijemo stvarnost toga da, iako je Ramazan period obnove, novog rasta, nije period sezonske vjere, već nas uči da, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, da nikog više osim njega ne pitamo. Reci, vjerujem Allaha dželešanu, učini dobro djelo, praktikuj ibadet i na tom ustraj i potraj. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، الله أكبر.